Izgradnja zdravstvene stanice u Ljubiću u punom je jeku. Očekuje se da radovi budu gotovi do kraja godine. Izgradnja obilaznice oko Užica odlukom Vlade Republike Srbije proglašena je za projekat od nacionalnog interesa. Uskoro se očekuje izdavanje građevinske dozvole, pa bi radovi prema najavama nadležnih mogli početi na proleće. Završena je izgradnja višenamenske fiskulturne sale Sokolana, koja će, osim za potrebe ekonomske škole, biti korišćena i kao sala kluba kontaktnih sportova. Kao deo EU Pro projekta podrška lokalnom malom biznisu, lokalna akcijna grupa za Čačak i Gornji Milanovac u saradnji sa Unijom privrednika Čačka organizovala studijsku posetu Zlatiborskom ekoagraru i mlekari Naša Zlatka. Odbojkašice Jedinstva su u odloženom meču 12. kola prve lige kao gošće savladale ekipu Rode. Narednih dana uglavnom suvo i hladno, dnevna temperatura u manjem porastu. Dobro večer, poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAN+. Ja sam Nataša Lučić. Do kraja godine biće izgrađena zdravstvena stanica u Ljubiću, istakao je dr. Aleksandar Pajović, direktor Doma zdravlja u Čačku. Izgradnjom ove zdravstvene ustanove biće omogućena primarna zaštita za oko 30.000 stanovnika koji gravitiraju na ovom području. Vrednost radova je više od 3 miliona evra, a Ministarstvo zdravlja će nakon izgradnje uložiti oko 1.500.000 evra u medicinsku i drugu neophodnu opremu. Intenzivirani su radovi na izgradnji zdravstvene stanice u Ljubiću, koja će sa pristupnom saobraćajnicom i parkingom zauzimati površinu od oko 42 ara. Objekat na tri nivoa imaće 2058 kvadratnih metara prostora u kojem će funkcionisati zdravstvene službe. Ovo će biti jedan medicinski objekat koji će sadržati službu opšte medicine, službu pedijatrije i školski dečji dispanzer, ginekološku službu, zatim stomatološku službu, imat ćemo specijalističke ordinacije, kažem specijalističke, ukoliko se domovima zdravlja budu vratili kao neka što su bili internisti kardiolozi, bit će tu apoteka, laboratorija, služba hitne pomoći i svi prateći prostori koji to prate. Sa garažom, sa salom za sastanke, za održavanje higijene i sve to. Dakle, to će biti jedan mini dom zdravlja. U zdravstvenoj stanici u Ljubiću biće zaposleno oko 80 lekara, medicinskih sestara i tehničara koji će pružati zdravstvene usluge stanovnicima ovog dela grada. Službe Doma zdravlja u Čačku biće rasterećene, a pacijenti će dobiti kvalitetnu i efikasnu uslugu. Ovde će otprilike cirkulisati oko 30.000 stanovnika koji će biti ovde okrenuti ka ovoj zdravstvenoj stanici. Posebno šta je, mi ćemo rasteretiti drugi deo grada, tako da će pacijenti koji su bliži ovoj zdravstvenoj stanici dolaziti ovde. Ovde će imati svoje izabrane lekare na svim ovim nivoima koje sam rekao, na nivou znači opšte medicine, pedijatrije, ginekologije i stomatologije. Ono što je posebno bitno, to je služba hitne pomoći koja će raditi na ovom delu grada i biti okrenuta ka koridorima. Zdravstvena stanica gradi se u saradnji sa Vladom Republike Srbije i Ministarstvom zdravlja. Grad Čačak je investitor, a resorno ministarstvo obezbedit će savremenu medicinsku opremu i novi kadar. Izgradnja obilaznice oko Užica odlukom Vlade Republike Srbije proglašena je za projekat od nacionalnog interesa. U martu prošle godine potpisan je ugovor o projektovanju i izgradnji ove obilaznice vredan preko 30 miliona evra. Urbanistički projekat krajem decembra prošle godine javno je prezentovan u Užičkoj gradskoj kući. Uskoro se očekuje izdavanje građevinske dozvole, pa bi radovi prema najavama nadležnih mogli početi na proleće. Rešenjem ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture nedavno je formirana nova radna grupa za realizaciju projekata koji se odnose na izgradnju obilaznica oko Gornjeg Milanovca, Požege, Loznice i Užica, kao i izgradnju deonice puta Dub-Dubci u dužini od 6,3 km sa tunelom Kadinjača. Urbanistički projekat izgradnje obilaznice oko Užica je već javno predstavljen. Krajem ovog meseca očekuje se usvajanje i od strane nadležnog ministarstva, a na proleće izdavanje građevinske dozvole i početak radova.
ono što možemo da kažemo dok u kom statusu je trenutno, a to je da je urbanistički projekat da bio na javnoj prezentaciji u gradskoj kući i da je u toku usvajanje od strane Komisije za planove ministarstva usvajanje tog urbanističkog projekta. Očekujemo krajem februara, početkom marta meseca usvajanje tog urbanističkog projekta i odmah nakon toga, znači, kreće se izdavanje lokacijskih uslova, izdavanje građevinske dozvole. Izvođač radova na ovom projektu već je započeo izgradnju građevinskog kampa u Volujcu i, kako ističu, izgradnja kampa i priprema neophodne projektne dokumentacije odvija se bez problema. Izvođač radova je Power China, oni su pokrenuli tu proceduru, uzeli u zakup na 5 godina prostor u Volujcu i sada ga tehnički opremaju, odnosno infrastrukturno priključenje na vodu, struju i postavljanje onih kućica u kojima će boraviti i raditi inženjeri i radnici. Građevinski kamp u Volujcu će nakon završetka ovog projekta služiti izvođaču radova i na projektu izgradnje deonice državnog puta Dub-Dubci, tunela Kadinjača i prisutne saobraćajnice sa obe strane na teritoriji grada Užica i opštine Bajina Bašta. Naravno, i to je veoma važan projekat jer izgradnjom ove obilaznice i izgradnjom tunela tek se pravi jedna celina koja će imati potpuno jednu funkciju dislociranja kompletnog saobraćaja iz grada Užica, velikih kamiona, da kažem tom obilaznicom, tako da će i komunikacija, da kažem, saobraćajna između 2 ili 3 opštine biti na jednom zavidnom nivou. Projektom je predviđeno da se na trasi dugoj oko 4,8 km, pored visećeg mosta u dužini od 250 metara, gradi još 5 kraćih mostova na samoj trasi obilaznice kako bi se put zaštitio od eventualnog pomeranja tla. Završena je izgradnja višenamenske fiskulturne sale Sokolana, koja će osim za potrebe ekonomske škole biti korišćena i kao sala kluba kontaktnih sportova. Upotrebna dozvola bi trebalo da bude izdata do kraja februara, a potom sledi opremanje i svečano otvaranje objekta. Nova fiskulturna sala se prostire na 2300 metara kvadratnih korisnog prostora. Biće korišćena za izvođenje nastave fizičkog vaspitanja, ali i kao trenažni centar za karate i druge borilačke sportove. Uz prostore za izvođenje nastave i treninge, tu su i prateći sadržaj, svlačionice, sanitarne prostorije, ostave za rekvizitu, kancelarije za nastavnike i trenere, a u okviru trenažnog centra nalazit će se soba za masažu, sauna kao i trofejna soba. Važno je reći da učenici ekonomske škole prvi put dobijaju svoju salu, koja će se naravno koristiti za neke druge sadržaje, pre svega i za program koji grad finansira, to je Centar korektivne gimnastike za sve naše mališane, stotine njih koji pohađaju to i imaju zaista sjajne rezultate. Na prvom spratu te dvorane je planiran prostor za borilačke sportove. Znate da je Čačak proglašen za centar karate sporta u Srbiji, tako da će pored našeg karate kluba Borac i reprezentativne selekcije imati prostor u kojem će moći da se pripremaju za najvažnija evropska i svetska takmičenja. Zaista jedan sjajan objekat, funkcionalan, sa svim potrebnim sadržajima i ja očekujem negde u martu mesecu da ćemo otvoriti taj objekat i dati ga na korišćenje kako srednjoškolcima, tako i vrhunskim sportistima. Izgradnja sportske sale započeta je u martu prethodne godine. Ukupna investicija je koštala 167 miliona dinara, uključujući i opremanje objekta, a sredstva su obezbeđena iz budžeta grada Čačka. Istovremeno, sa završetkom nove, započeće i rekonstrukcija krova i unutrašnjosti stare Sokolane, inače najstarijeg objekta te vrste u Srbiji, sagrađene 1910. godine za potrebe budućeg muzeja košarke. On je pod zaštitom države, neće se menjati njegov spoljašnji izgled, mi ćemo uraditi naravno rekonstrukciju krovne konstrukcije i fasade, a unutra će biti potpuno savremeni moderan prostor sa hologramima, LED ekranima, prostorom za razna predavanja, edukacije i želja nam je da svi posetioci muzeja košarke kada dođu jednom, pogledaju taj sadržaj, imaju želju da dođu ponovo, će videti nešto novo. Pored toga što će biti savremeni moderan prostor, tu će biti predstavljene sve značajne ličnosti koje su obeležile ne samo košarku u ovom gradu i u Srbiji, već i u bivšoj Jugoslaviji, pa i u čitavom regionu.
Tako će Čačak postati prvi grad na ovim prostorima koji ima muzej košarke, a posebno mesto će pripadati Radmilu Mišoviću, Draganu Kićanoviću i Željko Bradoviću. U muzeju, čije se otvaranje najavljuje za 18. decembar, dan grada Čačka, bit će po sopstvenoj želji izloženi svi trofeji legendarnog trenera jugoslovenske i srpske reprezentacije Dušana Dude Ivkovića. Prijavljivanje za ovogodišnji konkurs za upis dece u predškolske ustanove elektronski počele su na portalu e-uprave. Pomoćnica direktora Kancelarije za IT i e-upravu Biljana Marić navodi da, kao i prethodnih godina, roditelji koji žele da podnesu zahtev za upis dece u predškolske ustanove to mogu da učine preko usluge e-vrtić na portalu elektronske uprave. Od ukupno 158 predškolskih ustanova, odnosno gradova ili jedinica lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije koji otvaraju svoje konkurse, trenutno je konkurs otvoren u 24 predškolske ustanove. Spisak se može pogledati na portalu e-uprave. Do kraja februara bit će otvoren u još 9 predškolskih ustanova, rekla je Marićeva. Kao deo EU Pro projekta podrška lokalnom malom biznisu, lokalna akciona grupa za Čačak i Gornji Milanovac u saradnji sa Unijom privrednika Čačka organizovala je studijsku posetu Zlatiborskom ekoagraru i mlekari Naša Zlatka. Nosilac ovog projekta je poslovno udruženje Unija Čačak 2000. Predstavljanje primjera dobre prakse proizvođačima i prerađivačima hrane čačanskog područja jedna je od aktivnosti projekta Podrška lokalnom malom biznisu koji je podržan sredstvima Europske unije, a realizuje ga poslovno udruženje Unija Čačak 2000. Projekat traje 9 meseci, završava se krajem februara. U sklopu projekta smo odradili niz nekih aktivnosti. Ovo je drugo studijsko putovanje, imali smo još jedno koje je bilo vezano za Crvenku Vrbas Kragujevac, gdje smo posjetili raznorazne lagove, vinsko-rakijski podrum i tako dalje. Kad došli smo da vidimo pozitivne primjere i primjere dobre prakse ovdje na Zlatibor, odnosno u Čajetini, kako su se organizovali, uradili mlekaru koja vrši otkup od malih proizvođača mlijeka i kako su, da kažem, zaokružili taj ciklus od primarne proizvodnje preko prerade do plasmana kroz turizam, odnosno ruralni turizam. Mlekara Naša Zlatka inače posluje kao deo sistema privrednog društva za razvoj poljoprivrede Zlatiborski ekoagrar i jedna je od retkih mlekara na tržištu koja kao svoje kooperante prepoznaje male individualne proizvođače iz udaljenih sredina, što u poslovanju koristi i kao komparativnu prednost. Kroz primjer ekoagrara i Naše Zlatke smo vidjeli da su mali proizvođači dobili jednostavno kapacitete za preradu svog mleka, za sigurni otkup na duži period i oni su već prepoznati kao brend i nalaze se i u maloprodajnim objektima. I Regionalna razvojna agencija Zlatibor ima izuzetnu saradnju sa opštinom Čajetina i na ovom projektu i na drugim projektima, jer jednostavno i opština Čajetina i Regionalna razvojna agencija prišu projekte ne samo radi pisanja projekata, nego da oni postave sistemsku promjenu da i kada se projekat završi, on donese korist i privatnom i javnom i civilnom sektoru na području na kome se realizuje. A upravo podrška razvoju lokalnog proizvodno-prerađivačkog tržišta apostrofirana je kao glavni cilj projekta podrška lokalnom malom biznisu poslovnog udruženja Unija Čačak 2000. Jedna od aktivnosti u okviru projekta je bilo otvaranje distributivnog centra Moravski market, gdje smo mi na najlepši mogući način predstavili lokalne proizvođače hrane sa teritorije Čačka, Milanovca i Lučana. Otvaranje Moravskog marketa je podrazumevalo automatski otvaranje web shopa, to jest online kupovinu naših domaćih proizvoda. Sljedeći korak je bio u petak, je bilo organizacija prvog sajma lokalnih proizvođača hrane i domaće radinosti. Sajam se zvao Local Food Fest. Naime, ideja je da kad izađemo iz projekta krajem februara, da se taj sajam kao manifestacija zadrži u okviru poslovnog udruženja Unije Čačak 2000 i sigurno će taj sajam biti dva puta godišnje. Mi
već razmišljamo o nekim određenim aktivnostima kako ćemo funkcionisati posle izlaska iz projekta, to je kraj februara, tako da smo već dogovorili saradnju sa lokalnom samoupravom u vezi proširenja nekog prostora koji nam je ajde trenutno sada jako mali, da predstavimo sve ono što Čačak najlepše ima. Pored predstavnika udruženja Unija Čačak 2000, učesnici studijske posete Mlekari Naša Zlatka u Krivoj Reci bili su i predstavnici lokalnih samouprava Čačka, Gornjeg Milanovca i Lučana, Čačanskog Glera i Foruma privrednika i turističkih organizacija ovih lokalnih samouprava. Primjena organske proizvodnje u ratarstvu, voćarstvu i drugim granama poljoprivrede i cilj je savremene poljoprivredne proizvodnje. Stručnjaci kažu da se na taj način obezbeđuje zdravija hrana, a i bolji plasman na inostrana tržišta, jer takvoj hrani najveći deo sveta teži. Kod nas još uvek nedovoljno zastupljena proizvodnja na organskim principima, ali se kroz dobijanje sertifikata oplemenjuje proizvodnja, kako kažu agronomi, i dobijaju organski poluproizvodi i proizvodi. Voćarstvo i ratarstvo prednjače u primjeni organskih principa u proizvodnji. Težnja je, kaže savjetodavac Branko Tanasković, da se poveća procenat voćnih zasada pod organskom proizvodnjom, odnosno pod zasadima koji primjenjuju ekološke principe poljoprivredne proizvodnje. Na području Moravičkog okruga postoje odlični uslovi za razvijanje organskog voćarstva. Mnogi predeli su netaknuti, odnosno nisu tretirani upotrebom hemijskih sredstava, nije bilo neodgovarajuće obrade zemljišta ili preterane upotrebe đubriva, što iziskuje komercijalna proizvodnja voća, kaže Tanasković. Mi smo zaista nedovoljno iskoristili te moguće kapacitete kao što su obronci naših planina Jelica, zatim Maljena, Vujna i slično, koji zaista su prava blagodet za organsko voćarstvo. Posljednje vrijeme pokušavamo da i proizvodnju maline prilagodimo u značajnom stepenu organskoj proizvodnji, budući da je sama tražnja u svetu veoma velika za organskim proizvodnjima. Organska proizvodnja u ratarstvu povezana je sa plodoredom. Ovakav vid proizvodnje teško je i skupo organizovati na velikim površinama, zato se ona primenjuje na manjim parcelama gde postoje uslovi za to. Pokušavamo na ovaj način da nađemo neku sredinu, da proizvedemo hranu što zdravije, a opet da se uvede, što kaže, taj višepolni plodored, jer je to obzirom da nemamo više dovoljne količine stajnjaka i organskih đubriva, da se na neki prirodan način zemlja odmori i da se na taj način povećaju prinosi. Analize zemljišta na području Čačka, Lučana, Gornjeg Milanovca i Arilja pokazuju također da je i sadržaj humusa u zemljištu rapidno opao, kaže savjetodavac Borko Ivanović. Dodaje da je to posljedica sve manje primjene organskih materija, pre svega stajnjaka. Ona gazdinstva koja nemaju mogućnost za stajnjak, nešto što bi, da kažem, bila alternativa, to su neka zelenična đubriva, za oravanje, da kažem, žetvenih ostataka. Ono što je vrlo bitno da napomenu poljoprivrednicima da nikako ne spaljuju te žetvene ostatke i da je mnogo bolje te žetvene ostatke zaorati i uneti u taj oranični sloj zemljišta, da bi se svakako na taj način degradirana zemljišta barem u nekoj manjoj meri popravila. Organska proizvodnja ima i prednosti nad komercijalnom, ali i nedostatke, kažu stručnjaci. Mnoga istraživanja su došla do zaključka da hrana proizvedena organski generalno sadrži antioksidanse i određene mikronutrijente u većoj meri nego neorganska hrana. Tako je između ostalog rečeno da organski proizvodi imaju više vitamina C i cinka. Neke studije pokazuju da su za čak 69% prisutniji u organskim nego u neorganskim namirnicama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Čačku rasvetlili su tešku krađu i uhapsili VM 21 godinu iz ovog grada zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo. On se sumnjiči da je sinoć oko 20 časova u blizini jednog tržnog centra na ulici prišao sleđa 40-godišnje ženi odgurnoj i oteo joj torbu. Potom je pobegao, a policija ga je neposredno nakon toga pronašla sa ukradenom torbom koja je vraćena vlasnici. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Gledajte Glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede i vesti iz sporta.
British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Tehnički pregledi Bavarija Team Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavarija Team Čačak i Bavarija Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavarija Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavarija Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. U zaostaloj utakmici 12. kola Banka Poštanska štedionica Prva liga Srbije odbojkašice Jedinstva su na gostovanju u Beogradu savladale domaćina ekipu Rode maksimalnim rezultatom 3-0. U narednom kolu Užičanke će u komšijskom derbiju odmeriti snage sa ekipom Zlatibora. Utakmica se igra u subotu od 20 časova u sportskoj dvorani u Čajetini. Posle neočekivanog poraza na svom terenu od ekipe Beograda sa 3:2, odbojkašice Jedinstva su odigrale u Beogradu za ostalu utakmicu sa Rodom i zabeležile očekivanu pobedu. Jednostavno igrali smo dobro za nas, gledali smo kako ćemo mi da radimo naše stvari što bolje i da igramo za svaki poen, ne obazirujući se na rezultat ili bilo šta drugo, tako da je to sve bilo kako treba. Devojke iz Užica su očigledno izvukle pouke iz prethodnog poraza, pa uočene greške na utakmici u Beogradu nisu ponovile. Utakmica je prošla sasvim korektno sa naše strane. Nismo nijednog trenutka imali pad koncentracije, bio je dobar servis, držali smo dobar servis, borili smo se za svaki poen što je bilo najbitnije, nismo nijednog trenutka se opustile. Ono što smo pogrešno odigrali u subotu prošlu protiv Beograda, mislim da je to sad ispravljeno u Beogradu također protiv Rode i mislim da možemo ovim tempom da nastavimo. Vremena za odmor nema jer Užičanke već u subotu očekuje komšijski derbi sa ekipom Zlatibora koja se poput njih bori za ulazak u Superligu. Odbojkašice iz Čajetine su u prvom delu prvenstva slavile u Velikom parku sa 3:1. To je bila tvrda utakmica u kojoj su greške skupe. Mi znamo gde smo grešili, šta nismo uradili, znali smo odmah posle i tada na toj utakmici. Sad ćemo probati te greške da ispravimo, budemo čvršći u nekim elementima. Nadam se iskreno da će biti utakmica gusta i sa naše i sa njihove strane. Nećemo, ni oni ni mi neće lako pustiti protivnika, borit će se za svaki poen. Sigurno mi imamo jako veliku želju da pobedimo. Mislim da treba da povedemo računa od početka da počnemo da igramo i od početka da to bude jaka igra. A također mislim i da energija na gostujućem terenu jako bitna i zavisi od naše pobede, to jest od našeg učinka, mislim da će to biti pobeda. Zbog blizine Čajetine i Užica, odbojkašice Jedinstva očekuju i na vrućem gostujućem terenu podršku svojih navijača. Mislim da će navijači biti uz nas i u tom trenutku i mislim da to nije ništa dalje nego što ovde dolaze kod nas, tako da.
Jedinstvo se trenutno sa 8 pobjeda i 5 poraza nalazi na 5. mjestu na tabeli, dok su komšinice iz Čajetine sa pobjedom više i porazom manje na 4. mjestu tabele Prve lige Srbije. Stigli smo i do vremenske prognoze. Narednih dana biće uglavnom suvo i hladno, posebno noću, a za vikend se očekuje prolazno na oblačenje uz padavine i postepeno otopljenje. Na planinama maksimum je od minus 13 do 8 do minus 8 stepeni Celzijusa, a u nizijama od minus 9 do minus 2 stepena. Dnevni maksimumi u manjem porastu i trebali bi se kretati od 0 do 5 stepeni Celzijusa. U petak ujutru umeren i jak mraz, u toku dana pretežno sunčano i hladno, vetar slab i umeren zapadnih pravaca, najniža temperatura od minus 11 do minus 5, a najviša dnevna od minus 1 do 3 stepena. U subotu ujutru umeren mraz, u toku dana pretežno sunčano, posle podne postepeno na oblačenje sa severa koje će krajem dana ponegde na severu usloviti slabu kišu, vetar slab i umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od minus 10 do minus 3, a najviša od 2 do 7 stepeni. U nedelju oblačno, povremeno sa slabim padavinama. U nižim predelima ujutru susnežica, tokom dana kiša, u brdsko-planinskim predelima sneg. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 2, najniža temperatura od minus 3 do 2, a najviša od 2 do 7 stepeni. U ponedeljak prestanak padavina i razvedravanje, zatim suvo sa dužim sunčanim intervalima. Pregled najvažnijih vesti u glasniku. Gledajte još jednom. Izgradnja zdravstvene stanice u Ljubiću u punom je jeku. Očekuje se da radovi budu gotovi do kraja godine. Izgradnja obilaznice oko Užica odlukom Vlade Republike Srbije proglašena je za projekat od nacionalnog interesa. Uskoro se očekuje izdavanje građevinske dozvole, pa bi radovi prema najavama nadležnih mogli početi na proleće. Završena je izgradnja višenamenske fiskulturne sale Sokolana, koja će, osim za potrebe ekonomske škole, biti korišćena i kao sala kluba kontaktnih sportova. Kao deo EU Pro projekta podrška lokalnom malom biznisu, lokalna akcijna grupa za Čačak i Gornji Milanovac u saradnji sa Unijom privrednika Čačka organizovala studijsku posetu Zlatiborskom ekoagraru i mlekari Naša Zlatka. Odbojkašice Jedinstva su u odloženom meču 12. kola Prve lige kao gošće savladale ekipu Rode. Narednih dana uglavnom suvo i hladno, dnevna temperatura u manjem porastu. Toliko o ovom izdanju glasnika. Pratite nas i putem sajta tvlab.rs kao i portala infopress.rs. Hvala na pažnji i doviđenja.